Aj, da čujemo koji je taj prvi u nizu od mojih koraka koji će mene odvesti ka ozdravljenju. Okej, okay, evo. Što bi vi sad željeli napraviti? Evo sad, ovog trena. Htio bi je pojebati. Ali ne ono ko zadnji put, nego... stvarno dobro. Ono, htio bi... ući u tu njenu malu pičkicu. Ali ono... korak po korak. Šta se ja toliko brinem oko nje? Pa nije ni ona cvjetić. Ne bi ona bila kod vas da nije toliko sjebana. Znači, svi koji dolaze k meni su poprilično sjebani. Pa šta je vam, šta je niste vidjeli zadnji put? Izgledala ko psihopat. Sišla dole na ulicu, skače po meni, grli me, ljubi me, kao u nekom glupom ljubiću. Onda sjeli u auto, vozi me kući. Oću kući, nije mi je dobro. Ono ko Santa led. I šta se? Sad bi ja trebao znati šta je u toj njenoj ludoj glavi.